40 vlasnika Galep G4. Radi dejstva po desantu protivničkih snaga u rejonu broja 8. Zadimljavanje zone operacije, stvaraju se uslovi da se jedinica koja je izvršila bliži zadatak i prelazi u blokadu vazdušnog desanta nesmetano izvuče iz zone zadimljavanja operacije. Avioni tipa Super Galeb G4 koji će biti angažovani u narednoj fazi operacije su školsko-borbeni avioni domaće proizvodnje. Pored napredne letačke obuke studenata i pilota koristi se i za dejstvo povjektima na kopnu u okviru vazduhoplovne podrške snaga kopnene vojske uz upotrebu aviobombi kalibra do 250 kg i nevođenih raketa kalibra do 128 mm. Oprema i borbene mogućnosti aviona Super Galeba zadovoljavaju potrebe školovanja, borbene obuke i izvršavanja zadataka vatrene podrške. Maksimalna brzina aviona je 901 km na čas, plafon leta 15.000 metara, a brzina penjanja je 1800 metara u minuti. Jednovremeno sa dejstvom, s angažovanjem aviona tipa Super Galeb, pravca istoka desantnoj prostoriji se prikriveni letom približava grupa protivoklopnih helikoptera čiji zvuk čujemo HN-42/45M-Gama sa ciljem daljeg dejstva po snagama protivnika koji izvode desant. Par Super Galebova dolazi u prikrivenom letu pravcem sever-jug. Vrši manevar iskakanjem na gore i napad iz ugla pravcem istok-zapad sa nevođenim raketnim zrnima PR-1/2, 57 mm. Cilj njihovog dejstva predstavljaju vazduhoplovi protivnika koji vrše taktički desant u trenutku prizemljenja i iskrcavanja ljudstva. Naoružan nevođenim raketnim zrnima, svaki avion je sposoban da uništi po jedan protivnički vazduhoplov na zemlji i nanese ozbiljne gubitke izvršioc taktičkog desanta. Nakon ispunjenog vatrenog dejstva raketama, avioni će izvesti dopunski manevar i pripremiti se za gađanje avionskim topovima kalibra 23 mm radi vatrenog dejstva po živoj sili koja se iskrcala na desantnoj prostoriji. Na taj način, protivniku se nanose gubici koji će najverovatnije odlučujuće uticati na ishod protiv desantne borbe. Tako mada. Jednovremeno sa izvršavanjem zadataka iz vazdušnog prostora priprema se dejstvo artiljerije po ciljevima na zemlji posle prizemljenja vazdušnog desanta. Pratimo dejstvo avijacije. Još jedan nalet aviona tipa Super Galeb. Thank you.
strance u cilju odbrana na eskalaciji prilaz sistema odbrane i udaljavanja su pravcu sever. Situacija istoka. Nastavlja se približavanje desantnoj prostoriji prekriveni letom grupe helikoptera KN-42 do 45 M-Gama sa ciljem daljeg dejstva po snagama protivnika koji izvode desant. Naruženi voćenim raketama Malju osvode u sastavu pilot i letač operator sposobni su da precizni dejstva izlete sa distancu do tornatinu one sposobe ili unište oklopna borbena vozila protivnika u podršku desanta. Letač operator vrši vođenje rakete upotrebom optičkih uređaja dok pilot pokušava da upravlja letelicom na način koji omogućava što povoljnije uslove za odaziv cilja i vođenje rakete. Direktan pogodak jedne rakete obezbeđuje uništenje objekta dejstva ili njegovo privremeno izbacivanje iz upotrebe što je značajno umanjuje sposobnost protivnika da uspešno potiše potrebne rezultate desanta. Kao što su koncentracija živa sile, vatrena i tehnička sredstva, kolone, centri veze, aerodromi, saobraćeni čvorovi, pristaništa, desanti, kao što u ovom slučaju, i drugi rentabilni ciljevi razmešteni u dubini protivnika. Ugrađen je na platformu vozila PAP-2026. Obslužuje ga 5 članova posade. Borbeni komplet je 64 rakete.